Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijerka Ana Brnabić zadovoljna je radom vlade u prvih 100 dana, navodeći da se u narednom periodu rat nastavlja još brže i bolje. Premijerka Brnabić poručila je danas na predstavljanju rezultata u prvih 100 dana rada vlade da je akcijom hapšenja u četvrtak poslata snažna poruka da je Srbija jaka i bezbedna zemlja i da nema zaštićenih. U borbi protiv organizovanog kriminala pokazali smo hrabrost i odlučnost. Predsjednik Vučić je najavio ovu borbu i vlada je stavila u vrh svojih prioriteta i u četvrtak uhapsila 17 članova pripadnika kriminalne grupe koja se sumnjiči za najteža i najgnusnija krivična dela, istakla je Brnabić. Dodala je da je započeta i masovna imunizacija građana i da je Srbija bila druga zemlja u Evropi u koju su stigle vakcine protiv koronavirusa. Kao treća zemlja Evrope posle Velike Britanije i Švajcarske, a tri dana posle Evropske unije započeli smo vakcinaciju našeg stanovništva. Do danas smo vakcinisali oko 520.000 ljudi, revakcinisali oko 21.000 i jedina smo zemlja na svetu u kojoj građani mogu da biraju vakcinu, naglasila je premijerka. Pojedincima čiji su podvizi iskazana solidarnost, požrtvovanost i plemenitost obeležile prethodnu godinu, danas su na svečanosti povodom 100 dana rada vlade uručena priznanja dobročinitelj. Priznanja su uručile premijerka Ana Brnabić i ministarka za rad Darija Kisić-Tepavčević. Brnabić je rekla da joj je čast što je danas u društvu ljudi koji su simbol plemenitosti, požrtvovanosti, ljudskosti, dobrote i humanosti. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin izjavio je da će sednica Saveta za nacionalnu bezbednost biti održana u ponedjeljak. Vulin je gostujući na TV Prva rekao da će tema sednice biti hapšenje kriminalne grupe na čelu sa Veljkom Belivukom. Policija je do sada prikupila čvrste dokaze protiv Veljka Belivuka i članova njegove kriminalne grupe koja su dovoljna da budu osuđeni na 12 godina zatvora, kaže direktor policije Vladimir Rebić i izrazio očekivanje da će u narednom periodu biti dokazana i teška krivična dela i da će Belivuk i njegova grupa ostati iza rešetaka 30-40 godina. Rebić je za TV Pink rekao da za sada postoje čvrsti materijalni dokazi o trgovini narkoticima i nelegalnom držanju oružja i eksplozivnih naprava i da se za ta krivična dela može izreći kazna zatvora do 12 godina. Predsjednik Republike i vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić prisustvovaće sutra prikazu sposobnosti dela jedinica Vojske Srbije u kasarni Rastko Nemanjić u Pančevu. Ministarstvo odbrane je saopštilo da će prikazu sposobnosti prisustvovati potpredsjednik vlade i ministar odbrane Nebojša Stefanović i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović. Institut za javno zdravlje Vojvodine i dalje ocenjuje epidemiološku situaciju u autonomnoj pokrajini Vojvodini kao vanrednu sa stabilizacijom trenda oboljevanja na visokim nivoima. U ovom trenutku na teritoriji većine opština i gradova situacija se ocenjuje kao vanredna, osim u opštinama Irig i Odžaci, gde se ocenjuje kao nepovoljna, saopštio je Institut za javno zdravlje Vojvodine. U ovom trenutku broj registrovanih aktivnih slučajeva u Vojvodini je 7753, najviše u Novom Sadu. U ostalim opštinama trenutno je manje od 1000 registrovanih aktivnih slučajeva i broj obolelih je sve manji. Sinoć je u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi održana prezentacija knjige Spisak vojvođanskih Slovaka poginulih u Velikom ratu 1914-1918. autora profesora Jaroslava Miklovica. Prisutna je na početku pozdravila Ljibuška Lakatoš, predsjednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, koja je istakla da je promocija ove knjige bila planirana još prošle godine i to u okviru obeležavanja 250 godina od dolaska prvih Slovaka u Staru Pazovu, ali je zbog situacije sa koronavirusom pomerena. Za profesora Miklovica je rekla da ga smatra živom enciklopedijom jer izuzetno poznaje istorijske činjenice. Autor je svoju knjigu predstavio i kratkom video prezentacijom. O knjizi Miklovica govorio je i pukovnik docent dr. Dalibor Denda, stručni saradnik Instituta za strateška istraživanja i Milan Micić, generalni sekretar Matice Srpske. Promociju su organizovali Mesni odbor Matice Slovačke
Stara Pazova, Nacionalni savjet Slovačke nacionalne manjine i Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik. Sinoć je po deveti put dodeljeno priznanje nagrada Samuela Tešedika, a skup je održan u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Ovo priznanje se uručuje slovačkim učiteljima iz inostranstva za životno delo i doprinos u oblasti obrazovanja i vaspitanja. Priznanje za 2020. godinu sedmočlani žiri uručio je profesorki slovačkog jezika i književnosti Ani Hrk iz Kovačice i učiteljici i koreografu Ruženi Červenskoj iz Stare Pazove. Organizatori spomenute nagrade su Društvo za edukaciju i kulturu Nadlak, Asocijacija slovačkih pedagoga u Srbiji i Organizacija Slovaka iz Čabe. U galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi u ponedjeljak će biti otvorena izložba kolaža Zorice Mikić. Uz poštovanje epidemioloških mera, otvaranje je zakazano za 19 časova. Košarkaši Dunava poraženi su u 20. kolu Košarkaške lige Srbije u Pirotu od istoimene ekipe 96-83. Nakon 20. kola Dunav se trenutno nalazi na 8. mestu na tabeli. U nedjelju veoma toplo, zatim postepeni pad temperature koja će u prvoj polovini sedmice i dalje biti iznad proseka, a osetniji pad temperature očekuje se u drugoj polovini nedjelje. Sutra najniža temperatura od 2 do 11 stepeni, a najviše od 15 do 21 stepen. Poštovani gledaoci, bile su to vesti za subotu 6. februar. Hvala vam na pažnji.